Fabrika duvana Sarajevo prestaje sa radom 31. marta kada se pokreće proces likvidacije ovog preduzeća, tvrdi Muhamed Avdagić, predsjednik sindikata zaposlenih u poljoprivredi, prehrambenoj i dunavskoj industriji Bosne i Hercegovine. Sve igre oko fabrike se završavaju i sve bivše federalne vlade snose deo odgovornosti za gašenje ove fabrike sa tradicijom od 130 godina. U ovoj fabrici je pre rata radilo 3000 ljudi, a sada je ostalo svega 150 radnika, a oni će ostati bez posla za 50 dana, rekao je Avdagić. Dodao je da će radnicima biti uručen otkaz i da će dobiti otpremninu, čiji iznos za sada nije poznat, te da će na poslu ostati oko 5 radnika iz uprave, kako bi završili proces likvidacije. Prema rečima Avdagića, urušavanje fabrike nastavilo se 2016. godine, kada je vlada Federacije BiH prodala svoj udeo od 39,9% austrijskoj kompaniji CID Adriatic Investment, koja je delovala u saradnji sa gigantom duvanske industrije British American Tobacco, navodi se u tekstu.